Miloš Pejković, zaposlen u Ministarstvu rada i socijalnog staranja, kaže da je i sam svjestan da u vremenu krize svi treba da podnesu određeni teret. Ipak ne očekuje da će kroz vladine mjere štednje biti smanjena i njegova plata. Očekujem da sve bude kao što je bilo do sada i evo, suočeni smo sa određenim konkretnim stvarima koji se dešavaju u Crnoj Gori i mislim da će vlada naći način da to riješi. Dok je Miloš optimista, iz Udruženog sindikata državnih institucija jasno poručuju šta bi smanjenje zarada značilo za zaposlene u javnoj upravi. Mislim da bi zaista pogubno bilo, uvažavajući činjenicu da će i funkcioneri njihovim smanjivanjem biti na udaru što se tiče zarada. Smanjenje zarada zaposlenim u administraciji u ovom trenutku zaista bilo nepotrebno. Iako još nije upoznata sa vladinim predlogom, predsjednica Vrhovnog suda ne bježi od toga da i sama prištedi. Ako se ima na umu i ako želi vlada smanjiti primanja svim javnim funkcionerima, onda sigurno će tu doći u obzir i sudije, a pogotovo i moja plata. Smanjenje plata funkcionerima, kao i sve mjere štednje, vrlo je bolno i odgađano je dok je to bilo moguće, ističu ekonomisti. Praksa u evropskim zemljama, međutim, pokazala je da i ne donesu željene efekte. Sve te mjere imale su dosta ograničen efekat, jer bi se uvijek po sredi našli neki vrlo specifični, vrlo delikatni ili ekonomski ili politički motivi ili ciljevi koji jednostavno nisu dozvolili prvenstveno ili uopšte realizaciju takvih planova ili ne u onoj mjeri da su imali efekta koliko su, recimo, donosioci odluka i planirali. Jačimović vjeruje da bi kratkoročni efekti, na primjer turistička sezona, mogli odgoditi eventualno smanjenje plata u cjelokupnoj javnoj upravi.